Udruženje muzičkih umjetnika i Radio Televizija Tuzlanskog kantona vam s ponosom predstavljaju muzički spektakl 14. Festival Sevdalinke Sevdalinko u srcu te nosim od 30.11. do 1.12. sa početkom od 20 sati Velika dvorana Bosanskog kulturnog centra Tuzla. Učestvuju Hanka Paldum, Snježana Đurišić, Branka Sovrlić, Naum Petreski, Anid Čušić, Aleksandar Tirnanić, Slađana Mandić, Fatmir Sulejmani, Ringo Hamidović, Aleksandra Padrov i mnogi drugi. Uz pratnju Narodnog orkestra Festivala Sevdalinke.